prijatelji sporta, dobar prijem sa stadiona Mladost u Kruševcu. Kao što vidite, izlaze fudbaleri Trejala u crnim dresovima i Metalci iz Gornjeg Milanovca u plavim, sa sudijskom trojkom na čelu sa Andrijom Stojanovićem. U pitanju je meč 6. kola Prve savezne lige. Posle 5. kola Metalac je 9. sa jednom pobedom, 3 nerešene utakmice i jednim porazom. Ekipa iz Gornjeg Milanovca ima 6 bodova, Trajal je poslednji sa jednim bodom. Svako izgleda svakog može da pobedi u prvoj saveznoj ligi. Nadamo se da će i Trajal danas konačno zabeležiti prvu pobedu. Došlo je i do promene u stručnom štabu, umesto Miljojka Gošića, koji je sporazumno raskinuo ugovor. Bodovni saldo je bio protiv njega. Došao je Goran Lazarević, trener koji je vodio mnoge superligaške i prvoligaške ekipe. Vidjet ćemo kako će ta promjena delovati. Došlo je nekoliko novih igrača. A na početku hemija i dalje prisutna kod Kruševljana. Zaista želimo im puno sreće na ovoj utakmici. Želite kako prvu pobedu. Trajal igra u sastavu Stefan Stojanović, Milan Gašić kapiten ekipe, Uroš Stepanović, Nemanja Milisavljević, Aleksa Andrejić, Zlatko Liščević, Ivica Jovanović, Milorad Savić, Nikola Milošević, Filip Đurović i Dušan Ponoševac. Rezerve Slađan Mitić, Nemanja Milosavljević, Nikola Radmanovac, Mišel Valant, Musak Baba, Uroš Vesić i Filip Gogić. Metalac, Milan Jelovac, Boris Milekić, Ersan Lovčanin, Admir Kečap, Stefan Vukadi, Nikola Čumić, Nemanja Krstić, Igor Filipović, Igor Savić, Bojan Mađanović i Bojan Mijajlović. Rezerve Janko Langura, Miloš Vranjanin, Aleksandar Ivanović, Nikola Grbović, Stefan Ilić, Petar Pavlović i Nemanja Vukmanović. Šef stručnog štaba Aleksandar Janić. Kod Trajala trener Ivan Radivojević, fizioterapeut Miloš Mihajlović, doktor Milan Sretenović, predstavnik kluba Nemojša Popović, Saša Bakuš, trener golmana i kondicioni trener Bojan Marjanović. Kao što sam rekao na početku, glavni sudija Andrija Stojanović, prvi pomoćnik Goran Bogićević, drugi Nenad Radojići, četvrti sudija Ivan Stamenković, delegat Momčilo Marić. Na stadionu Mladost okupilo se oko 200 gledalaca, prijatno vreme za lepu fudbalsku predstavu. U prvoj jedanaestorici kod Trajala Novajlija Uroš Stepanović došao je iz Novog Pazara, a ovog trenutka sudija Andrija Stojanović označuje početak utakmice. I Metalac nije najbolje startovao sa jednom pobedom, međutim sakupili su gosti 6 bodova. Trajal napada, a lepo je Andrić upostio Đurovića, ovaj centrirao, reagovala odbrana Metalca. Treba biti obazriv na eventualne kontre, da ne dođe do bilo kakvog iznenađenja. Lopta prema centarforu Jovanoviću, pao je igrač Trajala, nema prekršaja. Lopta prema Stepanoviću, Novajli iz Pazara, pao je Stepanović. Bravo za Nikolu Miloševića, aut za Trajal. Okliznuo se kapiten Mijajlović. Milisavljević strelac jedinog gola za Trajal u prvih 5 kola. Pritisak fudbalera Trajala, Metalac izlazi iz odbrane, bravo za Đurovića. Liščević prema Stepanoviću, napada Stepanović. Dobro je video Punoševca, ne baš najbolji centar šut. Lopta prema Rovčaninu. Metalac organizuje napad, izlašla je lopta. Dobar početak i pritisak fudbalera Trajala, međutim, treba zaista biti obazriv. Videli smo u prvih 5 gola da u prvoj ligi Srbima dosta kvalitetnih fudbalera koji mogu da zaigraju i u Superligi Srbije. Dobra intervencija Savića.
Mijailović prema svojim napadačima. Dobro se postavio Savić. Levo je Punoševac, traži Punoševac Jovanovića. Liščević prema Milisavljeviću. Napada Milisavljević, desno je Andrejić. Sada stiže lopta do Aleksa Andrejića. Milisavljević, dupli pas sa Liščevićem. Đurović, dobar centar šut i interveniše golman Jelovac. Metalac organizuje napad preko Vukadina. Povukli su se Kruševljani. Napada tek sada Milisavljević. Savić. Dobra intervencija za trenutak kapitena Gašića i u ovoj poziciji našao se Mlađanović. Predsednik kluba Vladan Gašić reagovao je posle poraza od Javora u Ivanjici. Došlo je do promene u stručnom štabu, vidjet ćemo koliko će Goran Lazarević prodrmati ekipu. Došlo je i nekoliko pojačanja, međutim za sada na ovoj utakmici igra samo Uroš Stepanović koji je stigao iz Novog Pazara. Pratite napad Trajala, vodi kapiten Milan Gašić. Pas prema Miloševiću, Punoševac. Teška pozicija za Milisavljevića. Moraće opremu Milošević da popravi. Ja samo da vam kažem da u sredu od 16 sati ovde na stadionu Mladost u predkolu Kupa Srbije Trajal dočekuje Radnički iz Pirota. U slučaju pobede Trajal će ući među 32 najbolje ekipe Kupa Srbije. Prekršaj za Trajal. Milisavljević kod lopte, sam je kapiten Gašić. Gleda Gašić raspored svojih fudbalera, Punoševac, treba prići, primiti loptu, bori se Milošević za poziciju, izgubio. Krstić, Rovčanin, napada odmah traja loptu. Izaći će u aut, tu su Savić i kapiten Gašić da isprate loptu. Aut za Trajal. Izvešće Punoševac. Prilazi Stepanović, bori se za poziciju Milisavljević. Jovanović iz prve Filipović, vidite kako. Novi aut. Lopta prema Jovanoviću, glavom Jovanović, skače Milisavljević, Milošević. U aut je izbacio Vukadin. Još jednom Punoševac, prišao je Liščević, Stepanović i Liščević kombinuju, čija je lopta za Metalac. Dugačko izbacivanje auta, Gašić glavom, Milisavljević. Izvinjava se Milisavljević Vukadinu, prekršaj za Metalac. Bivši superligaš. A u prvoj ligi Srbije je zaista dosta superligaša. Sve su to jaki, teški mečevi. Greši kečap. Trajal napada. Andrejić. Ide Andrejić prema Milekiću. Dalje Andrejić. Uprazno prema Jovanoviću. Istrčava Filipović.
Izbacit će loptu Filipović. Savić mirno prema Stojanoviću. Ubacit će Stojanović. Traže od svojih igrača da izađu. Tek sada Stojanović prema Jovanoviću. Napada Đurović Filipovića. Jelovac. Milošević. Pave Milošević, prekršaj napravio Savić. Lišević. Teška lopta za Milisavljevića, ali krade Milošević. Lepo prema Đuroviću, prilika za trajal. Đurović prema Milisavljeviću, Andrej šutira, blokira odbrana Metalca, Milisavljević. I korner. Nikako da se namesti, dobra pozicija za Andreju, za Aleksu Andrejića ili Milisavljevića. Prvi korner sa desne strane za trajal, kratko prema Miloševiću. Milisavljević, očekujemo centar šut. I korner drugi za trajal. Očekujemo novo ubacivanje ispred gola golmana Jelovca. Tamo su kapiten Gašić, Jovanović, Stepanović. Reaguje odbrana Metalca, šalje loptu out. Milošević prema Milisavljeviću. Zgusnuta odbrana gostiju iz Gornjeg Milanovca. Treba se paziti ovih prodora, dva igrača prema Lišćeviću, treći krade loptu. Punoševac prema Stepanoviću. Lišćević stiže, prilika za centar šuta, ali malo je tamo igrača koji mogu da ugroze Jelovca. Glavomet na polovini Metalca. Čumić, brzonogi Čumić. Dobro ga prati Savić, bravo za Milorada Savića. Žestoko trčanje. Očigledna inicijativa fudbalera Trajala u prvih 10-11 minuta utakmice, ali na semaforu i dalje 0-0. Golman Stojanović. Teško da će ovo dohvatiti omaleni Milisavljević. Napada Metalac. Prilika za goste. Rovčanin. Vratili su se Kruševljani, ali opasnost i dalje traje. I ofsajd pozicija, dobro je, rekao sam vam, iz bezazlene situacije Metalac u velikoj šansi da postigne gol. Na svu sreću ostaje 0-0. Gašić prema Miloševiću. Savić. Pritiska sada Metalac na polovini Trajala. Mirno kapiten do Miloševića. Punoševac. Lopta prema Stepanoviću. Stepanović i Filipović, prekršaj napadača Trajala. Buni se trener Trajala Goran Lazarević. Prekršaj
Igor Filipović namešta loptu. Očekujemo napad Metalca. Povukli su se Kruševljani. Milisavljević i Jovanović najistureniji. Tu je i Nikola Milošević. Vukadin. Mirno Vukadin prema Čumiću. Greši Čumić. Andrić Milošević imali brže igre. Milisavljević. Prilazi Milošević. Još jedno Milisavljević u prazno prema Jovanoviću. Dobra intervencija Mlađovića. Pokušava Metalac. Dugačkim pasovima pogrešuje Krstić. Out za trial. Filip Đurović izvodi out. Kome lopta, svi su dobro pokriveni. Možda prema centarforu Jovanoviću. Đurović prema Andriću. Greši napadač Trajala. Napada Liščević. Vraćena lopta do Čumića. Bravo za kapitena. Glavom je spustio prema Miloševiću. Liščević, Savić. Gašić. Prekršaj Milisavljevića. Metalac brzo izvodi. Prekršaj. Vukadin, Čumić. Brzo se vraćaju Kruševljani i brane svoj gol. Metalac je iskusan sastav. Filipović. Savić interveniše iz prve. Vetar saveznik gostiju. Kapiten Mijailović. Krstić. Na sigurno igraju gosti iz Gornjeg Milanovca. Bravo za Milisavljevića, ali samo dvojica igrača Trajala. Prilazi i Andrić. Vidite kako je grešku napravio centar Forivica Jovanović. Kontra na drugoj strani. Prilika za Metalac i 1-0. Igor Savić, strelac gola. Šesnesti minut utakmice. Trajal napadao, Metalac postiže gol. Krenuli Kruševljani sa centra. Liščević. Gašić. Savić. Još jednom Liščević. Prilazi Andrić. Liščević, Milisavljević. Dobro se postavio Rovčanin. Lopta za Metalac. Kod lopte Igor Filipović.
Bodri golman Trojala, Stefan Stojanović svoje igrače. Ima još dosta da se igra. Gosti od 16. minuta vode sa 1-0. Savić interveniše, lopta do Gašića, Gašić prema Jovanoviću, teško se snalazi Jovanović pored dvojice visokih fudbalera Metalca. Još jedno Metalac napada, Čumić, krade loptu Andrejić. Andrejić prema Milisavljeviću, Đurović. Nema nikog na desnoj strani. Obaveze Andrejića u odbrani. Metalac napada po levoj strani. Krade loptu Lišćević, Stepanović. Pave Stepanović, prekršaj za Kruševljane. Izvinjava se igrač Metalca, Milošević kod lopte. Očekujemo sada ubacivanje, vidjet ćemo kako će ovo ispasti. Gužva na 16 metara, ubacivanje, interveniše odbrana Metalca. Kontra gostiju. Punoševac i Savić u duelu. I dobro se postavio Punoševac. Lopta za golmana Stojanovića. U skoku Vukadin i Jovanović. I još jednom Vukadin, visoki Vukadin. Milošević, Savić, Andrejić, Lišćević, Lišćević levo prema Milisavljeviću, levo je Stepanović, centar šut, ali samo u golmana Jelovca. Nežure gosti iz Gornjeg Milanovca vode sa 1-0 od 16. minuta. Vidite kako se bez problema dodaju. Lopta prema Kečapu, izlazi Stojanović. Savić. Gašić prema Punoševcu. Pada levi bek Trojala, prekršaj. Lišćević. Aut za goste. Kapiten Mijailović. Glavom Lišćević, Stojanović, Savić. Gašić. Levo prema Punoševcu. Teška lopta, teško da će ovo proći. Kao na treningu Jelovac. Čumić se poigrava, vraća do svog golmana, ovaj iz prve. Savić prema Stepanoviću. Izbacuje loptu Mijailović. Savić do golmana Stojanovića. Prekršaj.
prekršaj nad Andrićem, visoka odbrana Metalca. Sve vazdušne duele za sada dobijaju gosti iz Gornjeg Milanovca. Ovoga puta preterao je Čumić. Gašić. Svi su dobro pokriveni. Treba to probiti. Još jednom Gašić. Lopta prema Saviću. Lep pas prema Đuroviću. U aut izbacio Milikić. 24. minut u Kruševcu. Metalac od 16. minuta vodi sa 1-0. Napada Milisavljević. Oduzimaju loptu gosti. Gašić glavom lepo prema Saviću. I dobar prekršaj Ličevića za žuti karton. Moraće je Mlađović ponovo i on će zaraditi žuti karton zbog prigovora. Bojan Mlađović bez potrebe zaradio žuti karton. I dalje se raspravlja sa sudijom Stojanovićem. Greši Mlađović, da li će stići Jovanović, ima li brže igre fudbalera u crnim dresovima. Aut za trajal. Punoševac, prilazi Stepanović. Lišćević, sam je Savić. Savić, organizator napada. Đurović napred, lopta nazad. Milekić. Prilazi Krstić. Napada Lišćević. Ništa posebno ne igraju gosti iz Milanovca, ali vode sa 1-0, prekršaj nad Ličevićem. Brzo prema Andriću. I dalje Andrić, ubacivanje, loše. A odbrana ništa ne rizikuje, daleko od svog gola u aut. Savić. Kome lopta, Savić prema Jovanoviću. Izbacio je igrač Metalca. Lepo Milisavljević prema Stepanoviću, ali na pravi način reaguje odbrana Metalca. Golman Jelovac. Skočili su kapiten Gašić i Mlađović, lopta za trajal. Novi aut. Punoševac. Lopta prema Jovanoviću, napravljen je prekršaj. Vukadin je napravio, Lišćević traži loptu Milošević. Dupli pas Andriće, Milošević, prilika u golmana Jelovca. Dobio je aplauz od navijača.
Nikola Milošević. Bravo za Savića. Andrejić. Dalje Andrejić. Desno prema Jovanoviću. Ispred njega Mlađović. Milisavljević. Ali samo ispred gola Stepanović, teško da će se Stepanović izboriti sa četvoricom fudbalera iz Milanovca. Metalac u napadu. Čumić. Nema prekršaja, sam je pao Čumić, Savić. Izbacit će Savić u aut. Na travi jedan igrač Metalca. 29. minut utakmice, poštovani gledalci, u Kruševcu Metalac od 16. minuta. Vodi se 1-0 golom Savića. Ustao je Nikola Čumić. Sve u redu sa igračem iz Gornjeg Milanovca. I vratit će sada loptu. Do golmana Stojanovića. A ovo je brzo prema kapitenu Gašiću. Savić. Savić i Gašić kombinuju, svih 11 se vratilo na polovinu Metalca, mislim na goste. Pas prema Đuroviću, u aut je izbacio Mlađović. Prilazi Jovanović. Nova greška fudbalera Trajala. Još 15-16 minuta do kraja poluvremena, gosti dalje vode sa 1-0. Prekršaj za Metalac. Dosta su se povukli Kruševljani i dosta prostora tek sada izlaze. Dosta prostora je bilo za odbranu Metalca. Milekić. Treba napasti, treba jače igrati prema lopti. Jelovac. Metalac preskače sredinu terena visokim loptama prema svojim napadačima. Milisavljević, Milošević, pokušao je Punoševac da uposli Stepanovića. Gradi kapiten Gašić, aut za Trajal. Savić. Milošević. Punoševac. U prazno prema Milisavljeviću. Iz prve Vukadin. Gašić. Mirno prema Lišćeviću. Aut za Trajal, Stepanović, Lišćević greši, Gašić prema Miloševiću, bravo od kapitena, ali nikako brže igre i opasnost po gol. Stepanović. Stepanović.
Punoševac. Iz prve Mijailović. Aut za Metalac. Pave Andrejić, nema prekršaja. Gašić glavom u aut. Ništa posebno ne igra poštovani gledalci Metalac, da kažemo da je bolji, da je, ima zasluženo vođstvo, ali u fudbalu je najbitniji rezultat na kraju. Čumić. Još jednom Čumić, prolazi napadač Metalca. Dobra varka Čumića. Dobro je. Stepanović. Andrejić i Milekić u duelu. Kečap. Ne žuri se Milekiću. Kečap. Admir Kečap. Prekršaj nad Đurovićem. Savić traži da napadači priđu, da organizuju napad. Milošević. Andrić, kako probiti dobro odbranu Metalca. Rovčanin. Istrčava Gašić. Lopta prema Andriću, ima li prekršaja? Ima. Milošević. Stepanović. Napada Stepanović. Liščević. Ne ide pa ne ide. Vratio se Punoševac. Vraća do golmana Stojanovića. 36. minut. Gosti dalje vode sa 1-0. Punoševac. Trajal pokušava zaista na sve načine da izjednači. Milisavljević. Prekršaj Krstića. Samo opomena. Na travi je igrač Metalca. Rovčanin. Punoševac i Stepanović, nema prekršaja. Stepanović greši. Čumić, čas levo, čas desno. Brzo nogi napadač Metalca. Ne žuri se Mijailoviću, kapitenu ekipe iz Gornjeg Milanovca. Greši Čumić. Liščević. Stepanović. Milošević. Desno je Milisavljević.
još jednom Milošević, Punoševac, ali nova greška. Bori se Milošević, bravo za Miloševića, Stepanović pada, a odbrana iz prve, nekontrolisano prema svojim napadačima. Milisavljević, Đurović, traži loptu Andrejić. Milisavljević, Milošević, vidite koliko igrača u plavim dresovima, Punoševac, prilika za centar šut, dobar centar šut ispred Andrejića Milekić, dobar napad Trajala. Lišćević pravi prekršaj nad kečapom. Neobično prezime. Mlađović. Filipović vraća prema svom golmanu, ovaj iz prve. Niko da uzme ovu loptu, napada Metalac preko Rovčanina. Savić, strelac jedinog gola na utakmici. Levo prema Čumiću. Krade loptu Lišćević. Greši Đurović, ispravlja Lišćević. Greški na jednoj i na drugoj strani. Gašić mirno prema golmanu Stojanoviću. Punoševac. Milošević. Ide Milošević. Stepanović. Milisavljević, dobar centar šut, kakva prilika za Andriju, za Aleksu Andrejića, 41. minut, kao da se uplašio Aleksa šanse. Odlična prilika za Trajal. Golman Jelovac. Aut za Trajal. Đurović. Lišćević. Lopta prema Gašiću. Milisavljević, Punoševac. Stepanović. Bravo za Miloševića. Ukrao je loptu Milisavljević. Napada Trajal. Dalje Milisavljević, Stepanović. I nema ništa od ove akcije. Od brojnih zaista akcija i napada, nikako da futboleri Trajala nameste jednu priliku za izjednačenjem u prvom poluvremenu, 42. minut u toku. A Metalac igra svoju igru. Savić prema golmanu Stojanoviću. Andrić. Ako ne uspe kontra, brzo se vrate, postave Bedem ispred gola golmana Jelovca.
prekršaj. Kako li je samo ovo video, sudija Stojanović, prekršaj Punoševca. Dobro da je dao znak konačno. Mlađović. Napada ga Milisavljević. Mlađović vraća prema Krstiću. Krstić Mlađović. Savić u skoku. Milošević prema Milisavljeviću. Jovanović. Milisavljević, sam je Đurović. Liščević. Milisavljević. Lepa lopta prema Punoševcu. Bori se Punoševac. I prekršaj Punoševca. Vreme prolazi, poštovani gledalci, još 50 sekundi, pa će proći regularnih 45 minuta. Milisavljević. Trči Milisavljević, levo, desno, bravo za Milisavljevića. Treba neko prići sada da mu pomogne i dalje Milisavljević. Stepanović, ima li gola, ima li ofsajd pozicija? Ofsajd pozicija. Podigao je zastavicu Nenad Radojičić. Koliko je bila, da li je bila? Ostaje 1-0 za goste. Koliko je samo... 2 igrač Metalca, 1 minut produžuje sudija prvo poluvreme. Da li je ovo moguće? Prekršaj sa nekih 18-19 metara za goste. Loptu namešta igrač sa brojem 7, Ersan Rovčanin. Stojanović namešta živi zid. Velika opasnost za trajal. Rovčanin šutira i na svu sreću ostaje 1-0. Svakog trenutka nesigurni sudija Andrija Stojanović označit će kraj prvog poluvremena baš tako. Poštovani gledalci, od 16. minuta gosti vode sa 1-0, treba imao dominaciju, ali nije bilo prilike da se izjednači rezultat. Vidjet ćemo kako će biti u nastavku utakmice.